od 25. novembra. O-kanal. Gledaj i uživaj. Farmaceuti u Tuzlanskom kantonu traže od kantonalne vlade povećanje naknade za izdati recept sa lijekova esencijalne liste. Ta naknada je trenutno jedna konvertibilna marka, dok je u Zeničko-Dobojskom kantonu marku 75, a u Sarajevskom marku 95. Ukoliko ne dođe do povećanja, farmaceuti najavljuju i generalni štrajk. Oko 500 farmaceuta zaposlenih u privatnim i javnim apotekama kažu da bi povećanje sa marku na marku i 75 po receptu Zavod zdravstvenog osiguranja koštalo oko 1,7 miliona maraka godišnje. U Tuzlanskom kantonu se u jednoj kalendarskoj godini izda 2 miliona recepata sa esencijalne liste lijekova. Spadamo u grupu, znači zajedno sa Goraždanskim kantonom, kao farmaceuti sa najnižom cijenom usluge. Na to smo upozorili štrajkom upozorenja od 6. maja. Od maja do danas nije bilo nikakvog napretka u pregovorima sa kantonalnim ministarstvom zdravstva. Ministrica Decidna, novca za ove namjene nema. Razgovarali smo na tu temu o povećanju vrijednosti cijeni recepta koja je trenutno. Međutim, dobivši informaciju da je Zavod zdravstvenog osiguranja u prvih 6 mjeseci negativno poslovao, a blagi je neki suficit, blago povećanje u prvih 9 mjeseci, eto to je manje više i koliko zvančna, koliko nezvančna informacija, mislim da nećemo imati sredstava da ispunimo taj njihov zahtjev. Ako se zahtjev ne ispuni u naredna 2 mjeseca, koliko ima do kraja budžetske godine, farmaceuti najavljuju druge načine borbe. Mi se iskreno nadamo da će se ovo završiti pozitivnim ishodom i da zaista nas shvate da je krajnje vrijeme da riješi i naš problem i naš status. A ako ne, nažalost, morat ćemo ići svim raspoloživim pravno ispravnim sredstvima, regularnim, a to je možda i štrajk. Ako bude protest, ako su rekli da će biti? O tom potom. Farmaceuti u Tuzlanskom kantonu imaju i drugih zahtjeva osim finansijskih benefita. Tu spada i onaj o elektronskim receptima, koji ne postoje jedino u ovom kantonu. Najmnogoljudniji kanton u federaciji, potvrđeno nam je od farmaceuta, prednjači i po broju osoba koje uzimaju lijekove na svoju ruku ili, što bi se reklo medicinskim riječnikom, sami sebi propisuju terapiju.